pokojni Spaso Berak bio je muž članice žirija emisije Prvi glas Evdaha Ljubice Berak. Imao sam i sreću i privilegiju da sam poznavao Spaso Beraka gotovo 50 godina. Kada sam ja došao u Radio Sarajevo 1965. godine, on je već bio afirmisani aranžer, svirao je klarinet i prvi je u Bosni i Hercegovini uveo klarinet u Narodni orkestar. Rođen je 1938. godine u Mostaru. Muzikom se bavio od 1948. godine. 1960. postaje i instrumentalni solista, član Narodnog orkestra Radio Televizije Sarajeva, kao i muzički producent. On je jedan od tih tumača Saranike na jedan pomalo lokalni, ali sjajan način, mostarski. I njega treba pamtiti i valorizovati kao čovjeka koji je napravio sjajne aranžmane za neke od pjesama koje je izvodio Neprolazni himn za Polovina. To je recimo njegov aranžman za pjesmu Imina, ali i njegov sjajni aranžman za pjesmu Dvore gradi Kumadina Mujo. Već u srebrni brik zahvatila vode. Posjedovao je vlastiti orkestar sa kojim je snimio mnogobrojne ploče sa afirmisanim vokalnim solistima. Afirmisao se kao instrumentalni solista, kompozitor, aranžer i korepetitor. Bio je učesnik mnogih festivala i dobitnik velikih priznanja. Ostao je u sjećanju i mome i oni koji su njegovi savremenici kao vrhunski klarinetista, kao nevjerovatan čovjek i kao čovjek koji je zaljubljen u muzičku tradiciju Bosne i Hercegovine, a naročito Hercegovine jer je Mostarac. Dobitnik je estradne nagrade Bosne i Hercegovine. Umro je u 76. godini života. Kapitalno djelo, jedan rekvijem za šehide Bosne i Hercegovine Spaso je komponovao na tekst Džemaludna Latića, to je Mladost moga Sarajeva o šehidskom mezarju Kovači. Da ništa drugo nije uradio, taj sjajni čovjek uradio je to i vrijedan je svake pažnje, vrijedan je da mu ovaj grad i ova zemlja daju na najljepši način da mu se oduže ili uvođenje neke nagrade na festivalima koje će nositi ime Spase Beraka za najbolji aranžman ili da mu se dodijeli ulice. Pjesma o Emini nikad umrijet neće.